Nobeli žele na ovom duelu da ne samo da se opravdaju za to, ne samo da pobedi osvoje nova tri boda, već jednom efikasnom partijom da pokušaju da savlade OFK Beograd i tako sačuvaju šanse da se u prolećnom delu sezone bore za šampionsku titulu. Podsjetit ću vas, posle ovog meča i posle ovog kola igraju se još jedno kolo. Zvezda u posljednjem kolu gostuje Lučanima. Evo da ispratimo ovaj napad crno-belih. Pečnik, za kog smo rekli, igra u špicu. Ulazi Pečnik u sredini. 1-0! 1-0 već u drugom minutu. Aleksandar Kataj postiže svoj prvenac u dresu Crvene zvezde i nismo stigli ni da predstavimo našeg stručnog konsultanta u večerašnjem meču, bivšeg fudbalera Crvene zvezde i reprezentativca Dragana Mladenovića. Dragane, evo, dobroveče, i evo već u drugom minutu Zvezda već vodi 1-0. Po odlično otvaranje ekipe Crvene zvezde, kao što si rekao, izuzetno bitna utakmica za Crvenu zvezdu da jednostavno uhvati priključak za Partizanom koji je u ovom trenutku 6 bodova ispred njih. Opet Partizan ima teško gostovanje, tako da ova utakmica mnogo znači za ovu ekipu Crvene zvezde. Tako je, podsjećit ćemo vas da Partizan sutra gostuje u Novom Pazaru, a dok mi gledamo još jednom gol Katajija. Danas je već odigrana većina utakmica. Napredak je došao do pobede protiv Donjeg Srema. Bilo je 3-1. Radnički Niš, Mladost Lučani, veoma uzbudljiva partija. Od kada je došao, počeo je kao levo krilo, pa išao je na desno. Pa je onda veći deo prošle sezone odigrano desnom beku. Samo da imamo ovaj centar šut Lazovića. Od svega prvi korner za Zvezdu. Još jedan dobar pas ka Pečniku, prolazi Pečnik, ostaje na nogama posle ovog duela sa Dautovićem, ušao šestesterac i dalje Pečnik s loptom, oslobodio se Dautovića, ali nije bilo nijednog fudbalera Crvene zvezde u petercu. Ješić, oslobodio se Ješić, dvojice fudbalera, kakav udarac i odlična odbrana Rajkovića. I kao što smo vas već obavestili na startu meča, navijači Crvene zvezde do 25. minuta nisu navijali, a sada će odati počast preminulom navijaču koji je izgubio život na gostovanju košarkaškog kluba u Istanbulu, Marku Ivkoviću. Marko je imao 25 godina. Palošević, odličan udarac, ali preko gola. Još jedan dobar napad gostujućeg tima. Loptu u igru vraća golman Rajković. Na drugoj strani Borko Duronjić koji je na klupi. To su sve igrači koji imaju potencijal i kažem što pre sigurnu vatru, pogotovo u ovoj situaciji koja je teška za klub, isplatit će se i klubu i njima sigurno. Evo jednog dobrog napada OFK Beograda, trka, odlična intervencija golmana Rajkovića. 30 sekundi, nije bilo razloga da sudija Jovanović ovaj meč produži, evo dobrog centar šuta, od svega korner. Čekao je Lazović ovde na drugoj stativu loptu, ali ona nije došla do njega, u posljednjem trenutku je reagovao posle ovog centar šuta Katajija
Antonov. I još jedan korner, korner broj 6, izvešće Mihajlo Ristić. Na drugu stativu, našao se tamo, čini mi se da se Pečnik uhvatio za glavu. Novi auto za crveno-bele. Sada se dobro ubacio Lazović, ima u sredini Pečnika. Gađa drugu stranu Lazović, tamo je bio Gavrić, dolazi lopta do Ristića, Ristić. Od svega samo korner. Sada jedna greška Vukaša Nevanovića, lopta dolazi do Andrića. Prošao je Andrić, dobar udarac, međutim pravo Rajkovića. Gavrić. Evo još jednom da vidimo tu, prošao je Andrić Jovanovića, dobro šutirao, međutim pravo u Predraga Rajkovića. Krujić, pas ka Pečniku, nema ofsajda, ulazi Pečnik u šestesterac, dobar sada udarac Pečnika, međutim sa ovog puta na mestu golman gostiju Čupić, veoma, veoma talentovanih Marko Mijailović i Miloš Stojanović. Sada Lazović i Pavićević, dupli pas, opasno je ovo bilo, svega samo korner. Sada priliku imao, čini mi se, Grujić. Iako vidimo u kadru Vukaša Jovanovića, Grujić je bio taj fudbaler. To je, on je šutirao. Pavićević ka Lazoviću, Lazović i Antonov u duelu. Brži fudbaler Crvene zvezde, ulazi u šestesterac. Tu je Despotović, Despot, neće gol Despotovića. Izbac boksovu loptu, Rajković sada odličan i ovo udarac bio, čini mi se, Gajića. Međutim, kažem opet, ljudi koji su došli ovde zaslužili su to jer je stvarno hladno i... Evo sada prilike za OFK Beograd, ide Vladi Duronjić, 1-1! Eto, taman kada smo pričali da je pao ritam utakmice, da ne očekujemo golove. Borko Duronjić donaje OFK Beogradu izjednačenje i sigurno vratio neizvestnost, ne samo ovaj meč, nego neizvestnost toga ko će biti pobednik ovog duela. Zvezdin učenik zakomplikovao je život crveno-belima večeras na Marakani i ovo je peti gol koje Zvezda prima u ovom šampionatu. Dobar pas iz auta ka Despotoviću. Despotović imao je Ristića na povratno, Đorđe Despotović, mladi futbaler OFK Beograda. Ristić, širi ruke Ristić, bacuje se Pečnik, nije bilo ofsajda. Pečnik, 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 haha, promašaj Pečnika. Šta je sada promašio Nejc Pečnik? Nije bila ovde offset pozicija. Dobro je prihvatio loptu slovenački reprezentativac, ali šutirao pored gola. Pavićević ka Lazoviću, dobro je prošao Lazović, traži Despotovića, međutim još jednom Čupić na pravom mestu. Bosančić pa Lazović. Lazović ka Pečniku. Evo lopte za Despotovića. Despotović 2-1. Da li to Despotović svim kritičarima pokazuje da sada želi da ih čuje, ali s obzirom kako je partije prikazivao Despotović do ovog gola, mislim da mu takvo ponašanje ne pristoji. Ono što je sigurno najvažnije u ovom trenutku je da Crvena
Zvezda vodi se 2-1 protiv OFK Beograda. Dobra asistencija ovde Pečnika, Despotović išao sam na Čupića i rešio ovaj napad. Zvezda je vratila vodstvo. Pečnik odlično se ovde ubacio, čini mi se Lazović. Ristić, brani Čupić. I oproštaj od svoje publike ovde u Beogradu u ovom delu jesenje sezone. Ipak je šutirao Antić neprecizno preko gola. I u ovom trenutku završen je duel između Zvezde i OFK Beograda. Crveno-beli su slavili sa 2-1.